Iz Stare Pazove se u Golubince preko pruge više ne može. Drumski saobraćaj je zatvoren zbog izgradnje nadvožnjaka u ulici Ćirila i Metodija u Staroj Pazovi. Prema obaveštenju Infrastruktura železnice Srbije, izvođač radova je kineska kompanija koja je obezbedila sve potrebne uslove za početak izmene režima saobraćaja, uključujući i postavljanje privremene saobraćajne signalizacije, a drumski saobraćaj se preusmerava preko Inđije, što je na početku radne nedelje zbunilo sve koji su koristili prelaz, kao i stanovnike ovog dela Pazove. Koristimo svakodnevno. Sad je u suštini pitanje alternative. Koliko sam obavešten, alternativa je Pećinci ili Inđije. Pa vi razmislite svakodnevno koja kilometraža, oduzimanje vremena, na kraju krajeva hitni slučajevi. Šta ćemo s tim? Nije samo što prelaz, nego što mi tu živimo. Tako da i posad će biti ugroženi. I ova bašta, vjerojatno, slika i to smeta, sve to smeta. To niko živ ne zna šta se događa. Ne zna niko kud ide taj nadvožnjak, gdje spušta. Ja sam čula neku informaciju da će biti neki prelaz peške da može, pa da će s one strane biti neki prevozno sredstvo za Golubince. Ništa još ne zna se. Napravo neke zabrane, a šta je još to, niko ništa nije javio. Evo idem pješke u sve. Infrastrukture železnice su za rekonstrukciju svakog pružnog prelaza na čitavoj deonici rekonstrukcije pruge Beograd-Budimpešta napravili projekte obilaska radova na osnovu postojećih saobraćajnica i za iste dobili saglasnost od javnog preduzeća Putevi Srbije. Prema navedenom projektu u koji je radio televizija Stara Pazova imala uvid, u narednih nešto više od 5 mjeseci razdaljina između Stare Pazove i Golubinaca će umjesto 7,5 iznositi 19 kilometara. Kako bi stanovništvu i privredi dodatno pomogla tokom izgradnje nadvožnjaka, lokalna samouprava će letnji put u dužini od skoro 5 kilometara koji prolazi kroz atar blizu radova nasuti kamenom i grebanim asfaltom. Mi smo počeli i radit ćemo, nadam se, ukoliko bi vreme koliko toliko dozvolo ili čim bude dozvolo, napravit ćemo obilaznicu, znači ovde iz pravca Golubinaca, da se faktički skrene desno i da se izađe na nadvožnjak u Vojki. Tako da bi moglo da se pređe u Staru Pazu. Drugog načina zaista nemamo, projekat je, kažem, državnog značaja i nemamo mogućnosti da se to ne desi u principu, mada molim građani za strpljenje i razumevanje, pošto taj projekat je veoma značajan, na kraju krajeva bit će nadvožnjak za Golubince, neće više biti prelaza sa rampom i tako dalje, što je veoma značajno u budućnosti za građane naše opštine. Alternativna saobraćajnica počinje skretanjem u desno kada se ide iz Golubinaca na nekih pola kilometra od radova na pružnom prelazu.